pozdrav iz Beča. Ja sam dr. Broza Šarić-Kundalić I majka sam osmogodišnje djevojčice koja već 3 godine pohađa Bečku internacionalnu muzičku školu. Vienna International Music School ima toliki značaj za nas da mi sa jednog kraja grada putujemo na drugi radi časova muzike. Ti časovi muzike I kompletan pedagoški pristup djetetu su imali enorman utjecaj na razvoj moje djevojčice. Stoga bi svakom roditelju toplo preporučila baš ovu muzičku školu I mogu reći da je to jedna od najboljih odluka koju sam donijela za svoje dijete.